Listu Srpske napredne stranke u Prijepolju kako pišu večinje novosti predvodit će Vladimir Babić, a nekako se očekivalo do sadašnji predsjednika opštine Dragoljub Zindović. Ovu informaciju potvrdio je sinoć za Prijepoljski portal PP Media koordinator naprednjaka za Zlatiborski, Moravički i Raški okrug Krstoja Janjušević. Srpska napredna stranka je, pišu novosti, napravila dugo očekivani potez u Prijepolju, otarasivši se velikog balasta u vidu lokalne vlasti, koje, kako se navodi, poverenje stranci spustila na najmanji mogući nivo. Ova partija, na čelu sa Dragoljubom Zindovićem, mnogi su ubeđeni, doživjela bi pravi fijasko na narednjim izborima zbog silnih propusta i nezakonitih postupaka koje je učinila u svom mandatu. Novi čelni čovek SNS-a, kako navode novosti, veoma izvesno i opštine Vladimir Babić, bez sumnje je pravo osveženje u redovima naprednjaka. Rasulo, koje je prema pisanju večernih novosti zahvatilo Prijepoljski odbor koji se sastoja od nekoliko Zindovićevih poslušnika i rođaka, bit će zaustavljeno dok mu istovremeno nesebična podrška stiže iz kruge privrednika koji su već bili digli ruke od SNS-a. Inače, sadašnju vlast u Prijepolju čiji se kraj bliži kako objavljuju novosti, žitelji ove opštine pamtiće kao jednu od najlošijih u novijoj istoriji grada na Limu. Od samog starta pratile su je brojne afere koje su kulminirale hapšenjem direktorke Centra za socijalni rad i jedne službenice te ustanove. Pored toga, inspektori posebnog odeljenja za sudbijanje korupcije iz Kraljeva mesecima češljaju poslovanje lokalne samoprave i javnih preduzeća u gradu na Limu. Navodi se u tekstu lista Večernje novosti.